Dobroveče. U emisiji posvećeno je aktuelnostima i temama iz Bijeljine. Večeras donosimo. Načelnik Policijske uprave Bijeljina zajedno sa rukovodstvom danas je u prostorijama uprave održao sastanak sa predsjednikom i članovima izborne komisije grada. U Bijeljini je održana tradicionalna manifestacija Dani polja kukuruza, na kojoj je prikazan ogled sa 64 hibrida kukuruza iz 13 selekcijskih kuća. U zonama osnovnih škola Jovan Dučić u Bijeljini i Patkovači i škole u Dvorovima uskoro počinje izgradnja vibracionih traka i neophodne saobraćajne signalizacije. Vrijeme je za zimnicu. Prodavci savjetuju domaćicama da požure po sastojke kojima će napuniti tegle, jer bi uskoro moglo doći do poskupljenja. Za zdravu ishranu i bolje napredovanje vaših životinja brine se Žitoprometova fabrika stočne hrane. Automatizovana i laboratorijski kontrolisana proizvodnja garancija su za kvalitetne, potpune i dopunske krmne smjese i premikse sa mineralima i vitaminima za vaše prasiće, piliće, ćurke, svinje, telad, junad. Da se vaše životinje hrane i rastu zdravo. Žitopromet, fabrika stočne hrane. Načelnik Policijske uprave Bijeljina zajedno sa rukovodstvom danas je u prostorijama uprave održao sastanak sa predsjednikom i članovima izborne komisije grada Bijeljina. Na sastanku je dogovoreno da će od strane Policijske uprave Bijeljina biti formiran štab akcije Izbori 2018. da će se preduzimati mjere i radnje u okviru svojih nadležnosti u cilju nesmetanog i bezbjednog odvijenja svih aktivnosti u predizbornom, izbornom i postizbornom periodu te stvaranja i održavanja povoljnog bezbjednosnog ambijenta za održavanje opštih izbora raspisanih u BiH. Istaknuto je i da će policijski službenici ove uprave u narednom periodu preduzimati sve mjere i radnje s ciljem nesmetanog odvijanja predizbornog i izbornog procesa, te u skladu sa zakonom sankcionisati sva lica koja se ne budu pridržavala izbornih pravila bez obzira iz koje su političke stranke. U Bijeljini je održan sastanak predstavnika gradske uprave sa rezidentnom koordinatorkom Ujedinjenih nacija Sezin Sinanolu, predstavnikom Svjetske zdravstvene organizacije Viktorom Olsavskim i predstavnicima Švedske agencije za međunarodni razvoj Pelle Persson kao i Švajcarske organizacije za razvoj i saradnju Patrick Egli. Tema sastanka bilo je predstavljanje efekata implementacije ciljeva održivog razvoja kao i projekti i aktivnosti koje grad Bijeljina trenutno provodi u oblasti održivog razvoja. Na sastanku je zaključeno da je Bijeljina ostvarila veliki napredak i da je lokalni lider u implementaciji ciljeva održivog razvoja u Bosni i Hercegovini. Tokom posjete Bijeljini delegacija je obišla i nekoliko lokacija na kojima se implementiraju projekti koji se finansiraju sredstvima vlada Švedske i Švajcarske. Na manifestaciji Dani polja kukuruza okupili su se predstavnici struke i nauke iz regije, proizvođači i prerađivači koji su obišli ogledno polje i prisustovali početku njegove berbe. Manifestaciji je prisustvovao i pomoćnik ministra poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske, Boris Pašalić, koji je naveo da je proizvodnja kukuruza u Srpskoj ove godine veoma dobra, sa prinosom od 6 do 14 tona po hektaru, što je višestruko veći prinos od uobičajenog. Prema njegovim riječima, dobar je kvalitet domaćeg kukuruza koji je zasijan na više od 140.000 hektara. Svake godine se povećava broj i kvalitet ogleda, proširuje se na nova područja u Srpskoj i obogaćuje se novim poljoprivrednim kulturama kako bi što više novih tehnologija i saznanja približili proizvođačima na njivi umjesto u štalama, što je mnogo efektnije, poručuju iz resornog ministarstva. Inače, kad je u pitanju proizvodnja kukuruza, ove godine možemo biti veoma zadovoljni jer su prinosi od 6 do 14 tona, dakle višestruko veći nego što je to uobičajeno. A i kvalitet je dobar, tako da naši proizvođači kukuruza, a imali smo ga zasijanog u Republici Srpskoj na nekih 140.000 hektara ove godine, mogu biti zadovoljni i mi očekujemo dakle
dobar kvalitet i nakon skladištenja, dakle tokom skladištenja kukuruza. Odgovarajući na pitanje novinara o poskupljenju brašna, Pašalić kaže da je do toga došlo zbog loše godine, ali i loše kvaliteta domaće pšenice. I oni proizvođači koji su prvih nekoliko dana uklonili žito su imali dobre rezultate, kasnije kvalitet bio jako loš i to je dovelo do toga da se ta pšenica uglavnom koristi kao stočna hrana, dakle mlinsko-pekarska industrija nije ni otkupljivala tu pšenicu. Zbog toga imamo male otkupljene količine, ali s druge strane imamo problem nedostatka radnika, jer ljudi koji se bave, koji imaju pekare i mlinove, vrlo često nam govore da je problem više nedostatak radne snage, odnosno potreba da se povećaju plate tim radnicima, a onda i loš kvalitet pšenice. Prema riječima rukovodioca vladinog resora za pružanje stručnih usluga u poljoprivredi Dragana Zarića, prinos kukuruza je u Semberi i viši u odnosu na višegodišnji prosjek i dostiže u prosjeku 9 tona, a na nekim parcelama prinos je i do 14 tona. Kada govorimo o jarim usijevima, ovdje imamo jedan makro ogled kukuruza koji je zasnovan na površini od 2,5 hektara na kojoj su zasijena 64 hibrida od 13 selekcijskih kuća. Većina tih kuća su nama i poznate, ali ono što je dobro i ove godine, a nadam se da će to biti narednih godina, što imamo i nove kuće koje se interesuju da plasiraju, odnosno da predstave svoje hibride, a da proizvođači s druge strane mogu da njih ocijene da li su dobri za njih ili ne. Na manifestaciji Dani polja kukuruza u Bijeljini okupili su se predstavnici struke i nauke iz regije, proizvođači i prerađivači, koji su obišli ogledno polje i prisustvovali početku njegove berbe. Sa domaćom hranom i rukotvorinama predstavilo se i drženje Bijele anđeo iz Dvorova, a organizovane su i nagradne igre za posjetioce. Prijem otpada životinjskog porijekla na ekološkoj deponiji EkoDep ukinut je prije 14 mjeseci. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede je prije nekoliko godina donijelo pravilnik o tokovima kretanja i zbrinjavanja te vrste otpada, kojim je predviđeno da se odredi lokacija za odlaganje, kao i da privredni subjekti sami rješavaju ovaj problem izgradnjom spalionica. Pravilnikom Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede predviđeno je da se za odlaganje otpada životinjskog porijekla odredi lokacija sa zemljištem koje je vodonepropusno, gdje bi se uz prisustvo veterinarske inspekcije otpad odlagao već iskopane rovove dubine 2 do 3 metra, prekrio krečom i zemljom debljine 2 metra. U nedostatku drugog rješenja u EkoDepu su bili prinuđeni da primaju ovu vrstu otpada koji je odlaga na staru deponiju. Kada više nisu mogli zadovoljiti uslove iz pravilnika, u ovom preduzeću su obustavili prijem otpada. Osim nedostatka adekvatnog prostora, problem je predstavljalo i privremeno odlaganje, kao i transport do deponije. I to je svima nama predstavljalo ogroman problem, pa naravno i građanima, gdje recimo, navešću jedan banalan primjer, oni su odlagali u otvorene kontejnere svakodnevne količine tog materijala i znači sedmi dan kad se napuni taj kontejner, ono što je prvi dan odloženo dođe gore. I onda se to tako transportuje 10, 15, 20 km u zavisnosti od udaljenosti do deponije u otvorenim neadekvatnim vozilima, gdje je znači došlo do curenja po saobraćajnicama i tako dalje, i stvaralo je ogromne probleme prilikom samog transporta i dovoza na deponiju, a zamislite u kakvom stanju dođe na samu deponiju i da se mi sad borimo sa tim problemom. Zbog odluke EkoDepa da više ne prima klaonički otpad, AD Komunalac poslednjih godinu dana ne vrši odvoz ove vrste otpada, a kako kažu, oni koji im se obrate upućuju na ZP Komerc, koji za sada jedini na ovim prostorima ima vlastitu spalionicu. Što se tiče nas, mi bili spremni u narednom periodu da možemo da prevozimo ovaj klaonički otpad, međutim, neprijatni mirisi koji se javljaju sa EkoDepa su vjerovatno uslovili do toga dođe da se više klaonički otpad ne vozi. Jedan od naših prihoda odnosno, je svakako i odvoz klaoničkog otpada. Normalno da ima određenih tih financijskih gubitaka, međutim oni nisu toliko značajni i ne utiču na konačno poslovanje Komunalca. Otpad životinjskog porijekla spada u kategoriju opasnog i rješenje problema njegovog odlaganja bi se trebalo riješiti na nivou Republike Srpske. Jedan od predloga je stvaranje nekoliko regionalnih centara, a ovakvu ideju pozdravljaju i u Komunalcu i kažu da bi obezbijedili adekvatna vozila i ljude za te potrebe.
projektno-tehnička dokumentacija za dostavljanje vibracionih traka u zonama osnovnih škola Jovan Dučić u Bijeljini i njenog područnog odjeljenja u Patkovači, te osnovne škole u Dvorovima, prosljeđena je preduzeću Putevi Republike Srpske. Od kog se očekuje konačna saglasnost za početak radova, potvrdili su nam u gradskoj upravi. Ovaj posao rezultat je zaključaka sa sastanaka predstavnika grada, preduzeća Putevi Republike Srpske i policijske uprave Bijeljina o povećanju bezbjednosti učenika škola koje su uz magistralne puteve, navode iz Odjeljenja za stambeno-komunalne poslove i zaštitu životne sredine. Dodaju da je pojačano i osvjetljenje u zonama pojedinih škola i da je već zaključen i ugovor sa izvođačem radova. Bez obzira što su to magistralni putevi, a govorimo o tri lokacije pored osnovnih škola, znači to je lokacija u Srpske vojske, lokacija u Patkovači, lokacija u Dvorovima. Znači bez obzira što su to magistralni puti gdje je isključiva nadležnost na svim aktivnostima od strane Puteva Republike Srpske, a obzirom na, ajde kažem, sagledavanje situacije u smislu da postoji potreba za povećanje bezbjednosti saobraćaja u okolini tih škola, grad je na sebe uzeo obavezu, kažem, a ponavljam, nije nam isključiva nadležnost to, grad je na sebi uzeo obavezu da odradi određene stvari. Prije svega tu su znači vibracione trake i obilježavanje ispred tih škola. Nakon što se dobije tražena saglasnost od Puteva Republike Srpske, postupit će se u gradnji vibracionih traka i neophodne saobraćajne signalizacije. U Dvorovima su, pored osnovne škole u blizini pješačkog prelaza, stare sijalice već zamijenjene novim. U ulicama Vojvode Stepe i Braći Gavrić urađena je nova rasvjeta, čime je značajno pojačano osvjetljenje u zoni škole za razliku od vremena prije izgradnje kanalizacije. Nakon dobijanja saglasnosti, ja očekujemo da to bude uskoro, mi ćemo te vibracione trake i postaviti u blizinama tih škola. Ono što je bitno je da smo proveli proceduru javne nabavke za tu vrstu radova, tako da čim dobijemo saglasnost možemo krenuti sa izvođenjem radova na tim lokalitetima. Ono što je još bitno, na tim lokacijama smo dogovorili da se ugrade i pješački semafori po principu semafora kod osnovne škole Knjezi od Cemberije. To je bila sugestija od strane nas prema Putevima Republike Srpske. Mi smo taj dopis njima uputili. Podsjećamo, krajem marta je u Bijeljini održan sastanak predstavnika gradske uprave, bijeljinske policije i preduzeća Putevi Republike Srpske, na kome je posebna pažnja posvećena bezbjednosti saobraćaja u zonama osnovne škole Jovan Dučić u Bijeljini i njenog područnog odjeljenja u Patkovači, te osnovnoj školi Dvorovi u Dvorovima. Sezona pripreme zimnice je u toku, ponuda voća i povrća na bijeljinskoj pijaci je velika, ali su i cijene više nego prethodnih godina, što utiče na znatno manju potražnju. Kupuju se uglavnom manje količine, a za visoke cijene kupci krive loše vremenske prilike i ekonomsku politiku. Veliki broj njih ove godine i ne razmišlja o pripremi većih količina zimnice i kupuju samo ono što im treba za osnovne potrebe. Ako je suditi po cijenama na zelenoj pijaci i reakcijama kupaca, ove godine će domaćice u Bijeljini napraviti mnogo manje zimnice. Ponuda na tezgama je raznolika, cijene visoke ujednačene, a prodavci kažu da je više onih koji razgledaju nego kupuju. Cijene rastu. Znači cijene rastu baš ovih artikala, paprike, recimo roge, bijele paprike, paradajza, što znam, baš rastu, boranija, recimo sve ovo što se traži za zimnice, za zamrzivača, cijene su baš ono odskočile. Kupci se uglavnom žale na cijenu, ali zbog toga ne krive prodavci i poljoprivredne proizvođače, već vremenske prilike i ekonomsku politiku. Dosta njih će ove godine ostati bez zimnice ili će količine koje su inače pravili biti znatno manje. Pravi supruga zimnicu, ali ove godine je slabo. Skupo sve, penzije male, ja od penzije živim, prema tome samo ono što je neophodno, to uzmam. A ostalo, ako kad dođe, dođe, ako ne dođe, nisam ni stio. Da li je ove godine pijaca skuplja nego prethodne? Je skuplja i dobro skuplja, dobro skuplja. Sve kažu povećaju penzije, povećaju 2%, 2,5%. To se ne osjeti na ovoj skupoći. Jeftino. Bez obzira što su penzije male. Ljudi, ja sam cijela baštu u svom dvorištu. Znate koliko treba da uložite tu da bi nešto dobio? Nije skupo, sam nemamo par. Jel zimnicu inače pravite ili kupujete gotovo? Pravim.
Šta pravite ove godine? Ajvar, džem, kompote, slatko, pečene paprike, turšija, kupus. Jeste već nabavili sve što je potrebno? Pa, nije još turšija, nije kupus, ovo drugo jeste. Gledam cijene, pa kad budem dobila penziju, pa šta da kažem, znate penzioneri, ali pošto sam živim sama i ne treba mi puno nečega da stavljam. Ranije sam to stavljala, a sad malo slabije. Eto, toliko šta. Šta ste planirali da pravite od zimice? Pa šta ću, ne pravim baš puno. Kažem, ranije sam, ja sam živjela u Vukovaru, pa sam sad došla tu. Pravila sam sve, a sad volim maslinke da jedem. I meni to nije ni potrebna zimnica. Kad ima maslina, to mi je dobro, volim more i tamo idem i eto. A recite mi, poređenje cijena sa prošlim godinama, da li su veće u odnosu na prošle godine? Jeste sve. Sve je veće, jeste veće, pa svi mi vidimo da je stvarno, a šta će i oni ljudi, nema, takva je godina bila. Što se tiče zimnice, kupovanje, to se zbilja ne isplati, uzimam uglavnom po potrebi, kad treba kupim gotovo, a što se tiče cena, pa naravno stvar da su cene u skladu sa ljudima koji prodaju ovdje, moraju oni od nečega da žive, moraju uskladiti kupovnu po kojem oni kupuju ovamu prodajnu. E sad, da li smo mi zadovoljni ili nismo, tu se mi najmanje možemo da utičemo. Tu tržište utiču druge sklop okolnosti, ali u svakom slučaju vreme je vrlo teško. Cijena paprike Roge na Bijeljinskoj zelenoj pijaci je 2,5 do 3 marke, paprika Babura je od 2 do 2,5, Boranija od 2 do 3,5 marke, što je mnogo više u odnosu na prošlu godinu. Potražnja nije velika, a kupuje se po 5-6 kilograma. Kvalitet povrća za zimnicu je sada najbolji, naročito paprika. Dosadašnji trend je bio da cijene padaju kada prestane priprema zimnice, a prodavci predviđaju da će tako biti i ove godine. Pred kraj gradskih vijesti pogledajte i evidenciju isključenja električne energije za sutra. Suzbijanje komaraca na području Bijeljine bit će obavljeno i danas i sutra, ukoliko to vremenski uslovi dozvole, saopšteno iz preduzeća Ekozaštita. Planirano je da do 23 časa danas bude izvršeno suzbijanje komaraca u Donjoj, Gornjoj i Srednjoj Čađevici, te u Gornjem, Srednjem i Donjem Magnojeviću. Akcije će sutra u istom vremenskom periodu biti sprovedena u Donjem, Srednjem i Gornjem Dragaljevcu, te u mjesnim zajednicama Dašnica 1 i Veljko Lukić. Na kraju grada i vremenska prognoza za sutra. Očekuje nas promjenljivo, oblačno uz sunčane intervale i mogućnost za rjeđe pljuskove u planinskim krajevima, vjetar slab sjevernih smjerova. Minimalna temperatura vazduha kreteće se u intervalu od 11 do 18 na jugu do 20, a najviša dnevna od 25 do 31 u planinama od 22 stepena Celzijusa. Još jednom najvažnije vijesti iz grada. Načelnik policijske uprave Bijeljina zajedno sa rukovodstvom danas je u prostorijama uprave održao sastanak sa predsjednikom i članovima izborne komisije grada. U Bijeljini je održana tradicionalna manifestacija Dani polja kukuruza, na kojoj je prikazan ogled sa 64 hibrida kukuruza iz 13 selekcijskih kuća. U zonama osnovnih škola Jovan Dučić u Bijeljini i Patkovači i škole u Dvorovima uskoro počinje izgradnja vibracionih traka i neophodne saobraćajne signalizacije. Vrijeme je za zimnicu. Prodavci savjetuju domaćicama da požure po sastojke kojima će napuniti tegle, jer bi uskoro moglo doći do poskupljenja. Za zdravu ishranu i bolje napredovanje vaših životinja brine se Žitoprometova fabrika stočne hrane. Automatizovana i laboratorijski kontrolisana proizvodnja garancija su za kvalitetne, potpune i dopunske krmne smjese i premikse sa mineralima i vitaminima za vaše prasiće, piliće, ćurke, svinje, telad, junad. Da se vaše životinje hrane i rastu zdravo. Žitopromet, fabrika stočne hrane.
Grad je završen. Ukoliko ste u proteklim minutama nešto propustili, pratite nas na portalu, YouTube kanalu i Facebook stranici. Vidimo se ponovo u 21 sat. Hvala za pažnju.